Zahvaljujem, predsednice. Poštovani narodni poslanici, pred nama se danas nalazi Zakon o finansiranju Autonomne pokrajine Vojvodine. Kao poslanica Pokreta socijalista, pre svega želim da kažem da je Autonomna pokrajina Vojvodine deo Republike Srbije, da je budžet Autonomne pokrajine Vojvodine deo budžeta Republike Srbije i da su građani Autonomne pokrajine Vojvodine pre svega građani Republike Srbije. Saglasna sam sa kolegama da treba da se donese zakon koji će preciznije da odredi na koji način ćemo finansirati gradove i opštine u Srbiji, ali sa konkretnim predlogom koji se danas nalazi pred nama nismo saglasni, jer smatramo da je strategija koju sprovodi Vlada Republike Srbije, a tiče se Vojvodine, jako dobra. Smatramo da se dosta ulaže i u privredu i u poljoprivredu i da su ta sredstva veća od onih koja su obavezujuća da im budu opredeljena. Za nas je pre svega neprihvatljiv predlog da postoji odvajanje posebne uprave prihoda, jer mehanizam koji se sprovodi za ubiranje poreza je po zakonu, on je na teritoriji cele Republike Srbije i nema potrebe odvajati ga u posebne jedinice. Ne želimo da usvajanje ovakvog predloga, kada govorimo upravo o ovom odvajanju poreske uprave, budi bilo čije separatističke neke inspiracije ili da bilo ko može da pomisli da postoji država unutar države. Mi smatramo da Srbija treba da se razvija ravnopravno, smatramo da Autonomna pokrajina Vojvodina nije ni po čemu zapostavljena, već se prilično investira kao i u druge delove Srbije. Mi nismo protivnici decentralizacije, ali smatramo da ovakva vrsta raspodele nije decentralizacija, da decentralizacija u stvari ne predstavlja to da se dele određene ingerencije koje treba da budu u rukama same Republike. Mi smatramo da su svi građani Republike Srbije ravnopravni, bilo da se nalaze u centralnoj Srbiji, da se nalaze u Vojvodini ili da govorimo o albanskim nacionalnim manjinama na Kosovu i Metohiji, to je sve ravnopravni narod Republike Srbije. Da je podstaknuto i činjenicama, možemo krenuti od podataka da Vlada Republike Srbije je sprovela fiskalnu konsolidaciju u Vojvodini, da su umanjena određena dugovanja, napravljene su uštede u budžetu od 2,2 miliona evra, planirani budžet za 2019. godinu je povećan za 13 milijardi, veći je nego 2016. godine. U toku je izgradnja puteva, u toku je izgradnja Radio-televizije Vojvodine, izgrađen je Žeželjev most posle 19 godina, otvoreno je 29 fabrika, uloženo je u sport, uloženo je u kulturu. Zaista smatramo da Vlada Republike Srbije ni na koji način ne zapostavlja Vojvodinu, a kao što sam rekla, mi se slažemo da treba da se precizira na neki način finansiranje, ali svih gradova u Srbiji, a ne pojedinačno za Vojvodinu, centralnu Srbiju itd. Želim samo da se zahvalim Vladi Republike Srbije što zaista se trudi i radi na takav način da svi građani budu ravnopravni, kao što sam rekla, i u centralnoj Srbiji i u Vojvodini, kao i na Kosovu i Metohiji. Hvala.